Odbor direktora Čistoće uputio je Skupštini inicijativu za dopunu dnevnog reda i to tačkama u kojima bi se raspravljalo o usvajanju novog cijenovnika, zapravo o povećanju cijena usluga za javna i opšta parkirališta kao i novog cijenovnika usluga zajedničke komunalne potrošnje, angažovanja mehanizacije za potrebe osnivača i usluga obezbiđenja i održavanja lokalnih objekata. U mišljenju nadržnog sekretarijata stoji da smatraju da su zahtjevi za povećanjem cijena iz navedenih oblasti opravdane, obzir obzirom na zvaničnu stopu inflacije za 2023. godinu. Iako se odbor direktora čistoće prvobitno obratio predsjedniku opštine Pljevlja, napomenute cjenovnike nisu dobili saglasnost, već su od strane predsjednika opštine upućeni na razmatranje odbornicima lokalnog parlamenta. Treća inicijativa za dopunu dnevnog reda stiže od predsjednice Skupštine Jovane Tošića tiče se pružanja hitne pomoći futbalskom klubu Rudar. U tekstu obrazloženja pomenute inicijative stoji da imajući u vidu da su godinama unazad pljevljaci pravi svjedoci gašenja fabrika, radnih mjesta, masovnog raseljavanja stanovništva, katastrofalne demografske slike koju potvrđuju rezultati i nedavno sprovedenog popisa, ali i svjedoci da bez snažne podrške pljevljske privrede nema ni snažne crne gore, pljevljaci očekuju, očekuju uključivanje države u rješavanje gorućih problema u pljevljima. Tošić će predložiti odbornicima da usvoje zaključke koji bi bili upućeni Ministarstvu sporta i mladih za hitnu reakciju kada je pomoć futbalskog kluba Rudar u pitanju. Dalje, Odboru za prosvetu, nauku, kulturu i sport, kao i sekretarijata za sport i mlade opštine Pljevlja, da hitnim reakcijama u domenima svojih djelovanja preduzmu korake u cilju realizacije pomoći, a zatim i apel svim privrednim subjektima da imajući u vidu društveno odgovorno ugovorno djelovanje pomognu ovaj klub svojim sponzorstvima